Tokom zimskih mjeseci zagrijavamo unutrašnje prostorije. Da bi nam bilo ugodno i toplo, moramo održavati visinu vlažnosti vazduha i toplote na optimalnom nivou. U tome nam mogu pomoći termometri. Tokom zime grijemo prostorije da nam bude što ugodnije. Međutim, zagrijavanjem se u njima povećava temperatura, ali se istovremeno smanjuje vlažnost vazduha, što može da izazove respiratorne probleme. Idealna vlažnost vazduha u kući bi trebalo da je između 40 i 60%, a temperatura od 18 do 22 stepena. U postizanju ovih parametara od velike pomoći su termometri. Termometri nalaze široku primjenu u savremenom domaćinstvu. Osnovna namjena im je da mjere temperaturu vazduha, ali i vlažnost, pritisak i ostale osobine mikroklime unutrašnjih, ali i spoljašnjih prostorija. Jedan od najpoznatijih proizvođača termometara je njemački TFA, čiji dizajn se bazira na starinskim i modernim stilovima. Kod nas ove proizvode uvozi kompanija Okov. Najvažniji mjerni instrumenti su termometri, barometri i higrometri, kao i kombinacija ovih instrumenata, što za rezultat daje mini meteorološke stanice. Obzirom na širok stepen primjene radi lakšeg snalaženja, napravljeno je nekoliko klasifikacija termometara. Tako postoje termometri za sobnu i spoljnu temperaturu, termometri na metalnim, plastičnim i drvenim podlogama, elektronski i digitalni termometri sa infracrvenim zracima, analogni sa alkoholnim i živinim stubom, baštenski i drugi ukrasni termometri, termometri za saune i bazene, za vrelu vodu i visoke temperature. Termometri danas nalaze primjenu i u poljoprivredi. Primjera radi za održavanje optimalnih klimatskih uslova u plastenicima, za proizvodnju jogurta, sira, čaja, šećera i slično. Riječ je o naprednim digitalnim tipovima koji najčešće mogu bežično da se povezuju sa ostalim elektronskim uređajima. Pored termometara postoji drugi mjerni instrumenti specifične namjene, poput mjerača količine padavina, nadmorske visine, jačine zvuka, brzine vjetra, brzine kretanja pješaka, bicikala i drugo.